Prema izboru međunarodnog žirija, turistička organizacija grada Novog Sada osvojila je prestižnu nagradu Zlatni pincum za najbolji srpski turistički film za film Leto u Novom Sadu u režiji Dušana Dimića. Silver Lake Tour Film Festival, Sila Fest, deo je lanca Međunarodnog komiteta festivala turističkih filmova i okuplja najeminentniji autor iz Evrope i celog sveta i jedini je festival turističkog filma u zemlji. Mi smo zaista dobili jedno veliko priznanje u vidu nagrade Zlatni pincum za najbolji turistički srpski film na Međunarodnom festivalu Sila Fest u Velikom Gradištu. To je festival ekološkog i turističkog filma. I zato smo ponosni na ovu nagradu, pre svega iz razloga jer ona predstavlja neki način priznanja da su promotivni materijal, naši spotovi zaista dobro kvalitete i da na pravi način promovišemo Novi Sad. Također je važno da učestvovanjem na ovom festivalu dobili smo pravo da učestvujemo na festivalu također međunarodnom u Grčkoj, gde ćemo također predstaviti ove filmove, pa se nadamo da ćemo i tamo ponoviti ovakav uspeh. Turistička organizacija grada Novog Sada je na Sila Festu nastupila sa kratkim filmovima Leto u Novom Sadu i City Break Novi Sad. Mi smo se i trudili, to je bio na neki način naš glavni pravac da promovišemo Novi Sad kao City Break destinaciju, zato smo i napravili ovaj film. I podaci ove godine pokazuju da su zaista svi meseci dobri, da nemamo više nekih velikih oscilacija. Ono što je interesantno da smo je u maju imali veliki broj turista, jul standardno dobar, ali veoma važno da nam je i avgust bio odličan i očekujemo septembar, oktobar, novembar da će biti zaista dobri, jer to su meseci kada se održava veliki broj kongresa i seminara u Novom Sadu. Ova dva filma urađena su u okviru promocije turističke ponude grada i tematske promocije letnje kampanje. U tom su navode da žele da Novi Sad promovišu kao destinaciju za mlade, turiste željne provoda, ali i one koje vole raznovrsnu ponudu.